Lice inicijala NK iz Vranjaka koda Modriče smrtno je stradalo u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila oko 2 časa i 30 minuta na regionalnom putu Modriča-Doboj u mestu Vranjak u samoj blizini kuće nastradalog. Prema saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova Policijska uprava Doboj, nastradalo lice bilo je u svojstvu pešaka. Vozilom koje je učestvovalo u saobraćajnoj nesreći upravljalo je lice inicijala ŽT sa područja opštine Modriča. Na regionalnom putu Doboj-Modriča noćas oko 2:30 časova dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je učestvovalo lice inicijala ŽT sa područja opštine Modriča koje je upravljalo sa putničkim automobilom marke Audi i pješak lice inicijala NK takođe sa područja opštine Modriča. On je bio u saobraćaju u svojstvu pješaka i smrtno je stradao na licu mjesta. Uviđaj su izvršili policijski službenici policijske stanice Modriča, a istim je rukovodio dežurni tužilac okružnog javnog tužilaštva Doboj. Takođe, kod vozača je utvrđeno prisustvo alkohola u organizmu od 1,01 grama po kilogramu. Do ranih jutarnjih časova saobraćaj na ovom delu puta je bio obustavljen, te je nakon izvršenog uviđaja ponovo uspostavljen.